Dakle, želim da konstatujem da smo posle jednog relativno dugog procesa zadovoljni jer smo danas bili u prilici da otvorimo ponude 4 kompanije i konzorcijuma. U pitanju su Interao iz Rusije, u pitanju je konzorcijum kojeg prevodi PPC iz Grčke, dakle velika kompanija, u pitanju je ponuda kompanije A2A iz Italije, isto značajna kompanija, i u pitanju je ponuda kompanije NT iz Norveške, dakle Norveška, Rusija, Grčka, Italija. 4 kompanije koje su u prethodnom periodu imali intenzivne komunikacije, tražile dodatne informacije, bile veoma aktivne u posjeti sobi sa podacima i konačno želim da saopštim da smo u ovoj fazi izuzetno zadovoljni. Mi ćemo narednih 7 dana procjenjivati i praviti evaluaciju ponuda, da vidimo dakle da li su zadovoljeni svih kvalifikacioni uslovi, a sledećeg petka, dakle 24. u 11 sati, ćemo za kompanije koje budu zadovoljile kvalifikacione uslove pristupiti otvaranju finansijskog dela ponude. Posao je bio dug, izuzetno zahtjevan, imali smo preko 40 sjednica tenderske komisije, jedan, mogu slobodno reći, od najvećih privatizacionih poslova, ne najvećih privatizacionih poslova u Crnoj Gori, mada se ne može govoriti u klasičnom smislu da je to privatizacioni posao. Imali smo podršku javnosti u jednom dijelu. Želio bih da zahvalim medijima koji su cijelo vrijeme osjetivši značaj ovoga procesa, građane Crne Gore informisali o svim detaljima. Često su nam bili od pomoći kod otklanjanja određenih dilema i rešavanja određenih problema kako bi ovaj proces priveli kraju. Nadamo se da će i taj finalni korak biti uspješan i kvalitetan, a to potvrđuju i ponude ove 4 načelno govoreći referentne kompanije. Cijeneći značaj ovoga posla, mi smo danas sjednici tenderske komisije se dogovorili da jeste dolazi mjesec avgust, period odmora, neće biti odmora dok ne završimo pregovore sa prvom rangiranim ponuđačem. Dakle, ovo je prioritet i imajući značaj sve dimenzije ovoga posla, one podrazumijevaju prije svega jedan značajan finansijski input za elektroprivredu Crne Gore u smislu i razvoja investicija, u smislu menadžmenta, u smislu kvaliteta strateškog partnera. S druge strane, ne treba zanemariti prihode koje će budžet ostvariti po ovom osnovu, što nam je u ovoj kriznoj godini od velikog značaja. Dakle, to je prioritetan posao i pored drugih projekata koje u vladi operativno pratimo. Juče smo se na sjednici vlade dogovorili da se bukvalno za svaki od tih strateških projekata pripremi jedan koordinacioni pristup i da imamo na nivou dana i na nivou nedelje izvještavanje. Ovaj će projekat predstavljati prioritet.